Autoservis Stevica iz Prijedora je prepoznatljivo ime svoje branše, a to je postigao tako da cijelo vrijeme postojanja i rada ima maksimalnu posvećenost prema poslu kao i visok kvalitet usluge. Ovom prilikom Autoservis Stevica svim svojim korisnicima usluga, poslovnim saradnicima, prijateljima kao i građanima regiona pravoslavne vjeroispovijesti čestita Vaskrs. Hristos Vaskrse!